Narodni poslanici dr. Muamer Bačevac i Jasmin Hodžić, kao i savjetnik ministra građevine, saobraćaja i infrastrukture Enes Buhić, održali su sastanak sa članovima opštinskog odbora SDP-a Sjenica. Tema sastanka su bile pripreme za najavljene izbore u decembru. Izneseni su rezultati do sadašnjeg rada odbora i napravljeni planovi za njegovo proširenje i osnaživanje. Zaključeno je da će SDP dosledno nastaviti da baštini prepoznatljivu politiku rešavanja svakodnevnih problema građana Sjenice.